Poslanik Srpskog kluba u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Milan Petković izjavio je Srni da je usvajanje zakona o sprečavanju sukoba interesa u institucijama na nivou Bosne i Hercegovine veoma značajno ne samo da bi se ispunili zahtjeve Evropske unije, već i zbog građana jer se uvodi bolja kontrola postupanja nosilaca funkcija u zemlji. Značajno je to što je došlo do usvajanja ovog zakona iz više razloga. Prvi je taj da ispunimo uslove za članstvo i za dobijanje termina početka pregovora za članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji, ali ne samo da bismo ispunili zahtjeve Evropske unije, nego to je potrebno za građane. Bosne i Hercegovine se uvodi jedna bolja kontrola postupanja i rada svih izabranih nosioca funkcija na nivou Bosne i Hercegovine i bolja kontrola toga ukoliko neko dođe do bilo koje vrste sukoba interesa za vrijeme obavljanja svoga mandata, i ne samo on, nego i članovi njegove uže porodice, tako da će se uspostaviti bolja kontrola i manje mogućnosti za zloupotrebe institucija od strane nosioca funkcije. Prema njegovim riječima uspostavit će se bolja kontrola i bit će manje mogućnosti da nosioci funkcija zloupotrebe institucije. Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojio je juče zakon o sprečavanju sukoba interesa u institucijama Bosne i Hercegovine, kojim se ispunjava jedan od 14 prioriteta u oblasti vladavine prava u procesu evropskih integracija Bosne i Hercegovine i koji je jedan od ključnih uslova za dobijanje statusa kandidata.